Ja sam Aleksandar Štulhofer, predajem sociologiju na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu i ovdje sam pozvan zapravo da izložim rezultate istraživanja koje smo tokom zadnjih 7-8 godina radili u području seksualnog rada i javnozdravstvenih rizika. Prvo istraživanje je obuhvatilo jedan manji uzorak seksualnih radnica u Zagrebu i Rijeci, do kojih smo došli primarno zahvaljujući suradnje sa udrugama koje zapravo rade sa seksualnim radnicama upravo na smanjivanju zdravstvenih rizika. I dakle, to prvo istraživanje je naprosto imalo tu svrhu da prikupi prve podatke o tome koliko su uopće zdravstveni rizici prisutni na toj populaciji, imajući u vidu tu visoku razinu izloženosti nasilju, imajući u vidu droge koje su bile prisutne, kažem, osobito u spliskom uzroku. Rizici su izgledali ogromni. 2014. smo zapravo na isti način provali tu drugu studiju. Uzorak je i dalje bio relativno malen, oko 150-160 žena u dva najveća grada. U tom drugom istraživanju smo se zapravo bavili sa dva specifična pitanja. Prvo pitanje je bilo, ok, ako ustanovimo da postoji veza, povezan se između iskustva izloženosti nasilju i rizika vezanih uz HIV ili druge spolno prenosive bolesti. Koji je mehanizam? Kako to djeluje? Kako ta povezanost zapravo? Kako viktimiziranost dovodi do povećanja rizika? A drugo pitanje je bilo na koji način, da li postoji nešto što tu vezu može smanjiti? Ono što se pokazalo u našem uzorku u Zagrebu i Splitu je da žene koje su doživjele više nasilnih iskustva od strane klijenata ili ne klijenata, su imale veću vjerojatnost da u proteklih 12 mjeseci im je dijagnosticirana neka spolno prenosiva bolest. Naši rezultati su pokazali da zapravo ono što povezuje te dvije stvari je depresivnost. Uzmimo dvije žene koje su bile izložene jednakoj količini traumatičnih iskustava. Ona od njih koja je imala više podrške od strane bliskih osoba će imati manju vjerojatnost da će recimo biti dijagnosticirana spolno prenosiva bolest